Zikrom se postiže istinski život srca. Zikrom se postiže istinski život srca. Bogatstvo duše, bogatstvo srca. Šejhul Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, učitelj ibn Kajima, alejhima rahmetullah, kaže: zikr za srce je poput vode za ribu. Zikr, spominjanje, veličanje, hvaljenje, uzvisivanje, slavljenje Allaha je za srce kao što je voda za ribu. Kaže, pa šta biva sa ribom kada se izvadi iz vode? Šta biva sa ribom kada napusti vodu? Riba ugine. Šta biva sa srcem koje ne spominje uzvišenog Allaha dželavala? Zato kaže Ibn Qayyim, zikrom se hrani srce i duša. Zikrom se hrane srce i duša. Kao što tijelo ima svoju hranu, tako isto srce, tako isto duša ima svoju hranu. A to je, dakle, spominjanje, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, narošto duša, jer je duša došla od uzvišenog Allaha. Zikrom se čisti srce. Nema sumnje da se srce prlja kao što se sve prlja. Nema sumnje da srce hrđa kao što sve hrđa. Pa najbolje čime se srce čisti jeste spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. A ono što ga najviše prlja, zbog čega postaje nečisto, jeste zaborav na Allaha subhanahu wa ta'ala, jer uslijed gafleta, uslijed zaborava na Allaha dolaze grijesi koji prljaju srce. Zato, dakle, kažu islamski učenjaci, srce se prlja uglavnom sa dvoje, a to je nemarnost prema Allahu i grijesima. Sa nemarnosti prema Allahu i grijesima, a čisti se sa zikrom i istikfarom. Srce se prlja, nečisti sa gafletom prema Allahu, nemarnosti, dakle nesjećanjem na Allaha, zaboravom na Allaha i sa grijesima. Grijesi dolaze odmah nakon zaborava na Allaha, jer nemoguće je da čovjek se sjeća Allaha da istovremeno čini grijeh. Nemoguće. To je samo, dakle, slučaj licemjera koji se ismijavaju na takav način sa Allahom. Da nas Allah sačuva toga. A kaže, čisti se sa istigfarom, traženjem oprosta za grijehe, i zikrom, spominjanjem uzvišenog Allaha. Zikrom se brišu i odstranjuju, udaljavaju, poništavaju mnogi grijesi. Mnogi grijesi sa zikrom. Imaš mnogo grijeha, ti grijesi su magnet za šeitane, jedan za drugim da dolaze. Ako želiš da ih udaljiš od sebe, mnogo zikre, mnogo spominje Allaha dželle veala, jer se zikrom ti grijesi brišu. Zašto? Zato što je zikr jedan od najboljih ibadeta, jedno od najboljih dobrih dijela. A uzvišeni Allah u suri Taha kaže: innel hasenat yudhibne sejiat. Doista dobra dijela poništavaju loša. Brišu, udaljavaju, odagnavaju loša dijela.